Boškov je rođen u Begeču, pokraj Novog Sada, 16. maja 1931. godine. Dres Vojvodine nosio je 14 godina. Još kao 15-godišnjak debitovao je za klub u kome se afirmisao. Otkrio ga je legendarni trener Bane Sekulić. Boškov se brzo probio i do desnog krila reprezentacije Jugoslavije, u čijem je sastavu 1952. godine osvojio srebrnu medalju na olimpijskim igrama u Helsinkiju. Posle deceniju i po igranju u Novom Sadu, Boškov se 1961. godine preselio u redove italijanske Sampdorije, za koju će ostati dugo vezan i po završetku fudbalske karijere. U Genovi je ostao samo jednu sezonu, jer je 1962. prihvatio ponudu da bude igrač i trener u švajcarskoj ekipi Young Boys, u kojoj je 1964. okončao igračku karijeru. Boškov se iste godine vratio u Vojvodinu, sa kojom je u 7 uspešnih godina osvojio prvenstvo Jugoslavije. Od 1971. do 1973. predvodio reprezentaciju Jugoslavije, da bi naredne 4 godine proveo u Holandiji, po 2 u Hagu i Feyenoordu. Boškovu je jedna godina u Saragosi bila dovoljna da 1979. dobije poziv slavnog madridskog Reala, kojim je osvojio špansku titulu i 2 kupa kralja. Od 2006. godine bio je skaut u Sampdoriji. Vodeći italijanski mediji prenali su danas vest o smrti Vujadina Boškova, podsjećajući da je nekadašnji selektor reprezentacije Jugoslavije sa Sampdorijom osvojio italijansko prvenstvo 1991. godine. Trener Sampdorije Siniša Mihajlović izjavio je danas da je žalošćen za smrti Vujadina Boškova, koji mu je, kako je rekao, bio kao otac. Bio mi je kao otac, bio je učitelj, primjer na planu fudbala, ali i na ljudskom planu, jedna od onih osoba koje nikada ne biste željeli da izgubite, a kada odu ostavljaju prazninu koju je nemoguće popuniti. Sigurno ga nikada neću zaboraviti. Zajedno smo delili razne iskustva koje ću zauvijek nositi sa sobom. Predsjednik Fudbalskog saveza Srbije Tomislav Karadžić rekao je da je smrt Vujadina Boškova veliki ubitak za sve koji su ga voleli i poštovali. Odlazi jedan od najboljih i najvećih predstavnika našeg fudbala svih vremena. Ceo život je posvetio podizanju ugleda našeg fudbala. Zato njegov odlazak znači veliki gubitak za sve nas koji smo ga voljeli, uvažavali i poštovali. Svi poštovaoci legendarnog fudbalera i trenera Vujadina Boškova Vujketa moći će da se upišu u knjigu žalosti u fudbalskom centru Vujadin Boškov od utorka do petka u vremenu od 8 do 20 časova. Sahrana Boškova biće održana u njegovom rodnom Begeču u utorak 29. aprila.